Dobar dan, pratite vijesti. Naša ekipa i danas je uspjela da isprati najaktuelnija dešavanja. Ovo su najvažnije teme danas. Dodik, pobjeda SNSD-a je najveća do sada. Cvijanović, do kraja godine formiranje vlasti. Trebinje, obilne padavine izazvale brojne probleme na području grada. Pacijenti zadovoljni radom barokomore u Trebinju. Od danas Ryanairom iz Banja Luke za Stockholm, Brisel i Memmingen. Novoizabrani srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik izjavio je da je pobjeda kandidata SNSD-a na opštim izborima najveća do sada i govori o njihovoj snazi. Govoreći za Beogradski alo, napomenuo je da su Cijanovićeva i on glavne protiv kandidate ostavili daleko iza sebe, što dovoljno govori o tome kome građani vjeruju. Dodik je izjavio da je njegov primarni interes da predstavlja Republiku Srpsku i srpski narod koji ga je izabrao. Napomenuo je da nema potrebu da sarađuje sa druga dva člana predsjedništva jer je Džaferović svjedok ubistva Srba koje nije spriječio iako je bio načelnik Centra za bezbjednost Zenica, dok je Komšić nosilac Zlatnog Ljiljana za zalaganje u borbi protiv Srba. O Čoviću i izmjeni izbornog zakona istakao je sljedeće. Čović vodi borbu za Hrvate i vjerovatno će biti problema oko formiranja vlasti u Federaciji BiH. Mi u Republici Srpskoj brzo ćemo formirati našu vlast. Samo treba da se zvanično proglase rezultati izbora i mi ćemo u zadatim rokovima formirati skupštinu, vladu i sve organe. Usvojit ćemo budžet za iduću godinu. SNSD će predvoditi vladu Srpske, kao i do sada. Naša koalicija traje 20 godina, ali je bilo nekih ljudi koji su se pokazali nekorektnim u izborima i mi ne želimo da ih vidimo u koaliciji. Mangupa ima i u DNS-u i SNSD-u. Nekoliko njih je već smijenjeno, još neki su na dnevnom redu. Elementarna stvar je da se poštuje koalicioni dogovor što pojedinci nisu učinili. To nećemo da tolerišemo, do kraja ćemo to raščistiti. Dodao je da je sraman pokušaj ubistva Aleksandra Vučića ostao neriješen jer oni koji su to mogli da riješe nisu. Istakao je zadovoljstvo zbog dobre saradnje sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom kome je darovao značku sa srpskom zastavom. Također je napomenuo da će Putina pozvati u Banja Luku na otvaranje Srpsko-ruskog kulturnog centra koji se trenutno gradi. Također je napomenuo da su na prostoru Balkana Srbi pretrpjeli veliku štetu. Iako bi trebalo uvažiti stav Angele Merkel prema političkim pitanjima, ono što Njemačka radi nije fer i korektno prema Srbima, zaključio je Dodik. Novoizabrana predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović istakla da će Srpska do kraja godine imati formiranu vlast, usvojen budžet i ključne dokumente za narednu godinu. Pa nećemo sad ništa govoriti o detaljima, ali evo naš plan je da mi na vladi, dakle definitivno kažem, usvojimo taj neki nacrt, da on postane radna verzija koja će poslužiti za konsultacije, odnosno da to mogu da pregledaju naši socijalni partneri ukoliko budu imali nekih ideja ili nekih prijedloga da to možemo da uvrstimo. Naravno da je ova godina malo specifična zbog toga što čekamo implementaciju izbornih rezultata, što neki raspored koji onaj redovni raspored, da tako kažem, u skupštini nije takav ove godine, ali sam sigurna da ćemo sve uspjeti, a to znači da će se ići na konstituisanje ovog parlamenta čim se završi ovaj proceduralni dio. Nakon toga, dakle, mi ćemo već na vladi usvojiti nacrt, nakon toga će svi ovi dokumenti biti upućeni u parlament i ja očekujem i vjerujem da će nova vlada, dakle, na kraju godine moći da usvoji prijedlog budžeta. A ako ne, i stara vlada nije problem, ali evo da kažem da će nova vlada biti ta koja će predlagati taj prijedlog budžeta u Narodnoj skupštini novom sazivu. Kada očekujete formiranje vlasti? Evo, vrlo brzo. Vrlo brzo očekujem formiranje vlasti. Prvo, rekla sam već da je plan do kraja definitivno ove godine da imamo konstituisano sve kako treba, da imamo uspostavljenu izvršnu vlast, da imamo vladu, što znači da ćemo uskoro dobiti mandatara koji će morati da prođe taj proceduralni dio konsultacija i svega.
svega. Prema tome, dakle, očekujem da će sav taj posao biti završen do kraja godine. Imaćemo vladu, imaćemo budžet, imaćemo, dakle, naš program ekonomskih reformi, sve ono što po pravilu radimo, sve strateške dokumente, tako da tu ne očekujem nikakav zastoj. Veliko nevrijeme, praćeno olujnim vjetrom, kišom i grmljavinom, pogodilo je tokom noći i jutra područje grada. Uslijed ovoga došlo je do plamljenja stambenih i poslovnih objekata i gradske ulice su bile pod vodom zbog začepljenja šahtova. Burna noć, ali i jutro je iza trebinskih vatrogasaca koji su imali pune ruke posla. Zbog bujičnih potoka i vodenog taloga intervenisali su u svim dijelovima grada. U Trebinju je tokom noći i jutra palo 114 litara kiše po metru kvadratnom. Ne zna se da li je teže bilo pješacima ili vozačima automobila, koji su se snalazili na razne načine. Došlo je i do plavljenja stambenih i poslovnih objekata. U početku smo radili otvaranje šahtova i propusta za te vode, te bujične vode, a u toku noći je bilo poziva iz objekata i kuća da se te kuće i objekti brane. Imali smo negdje oko 17 intervencija, direktnih intervencija po tom pitanju. Evo, upravo sada su se vratili s jedne od takvih intervencija. Tako da, zaista grad je bio u velikoj nevolji po tom pitanju. Međutim, uspjeli smo da brzim intervencijama sa velikim brojem ljudi, sa velikim snagama, da intervenišemo na sve pozive od građana koji su do nas dolazili. Snabdjevanje potrošača vodom na području čitavog grada je stabilno. Međutim, iz vodovoda kažu da je ove, kao i svih prethodnih godina, nakon velike količine padavina došlo do blagog zamućenja izvorišta, zbog čega preporučuju prokuvavanje vode. To zamućenje traje otprilike 2 do 3 dana. Zbog svih tih stvari, hidroelektrane na Trebišnici su krenule u realizaciju, to jeste izgradnju novog rezervara od 2.500 kubika, koji će, kada dođe do tog zamućenja, prouzrokovati da možemo zaustaviti samo pumpanje vode iz rezervara, jer ćemo imati dovoljno količine vode u rezervarima koji su napravljeni i koji će biti napravljeni. Tako da u tih kritičnih nekih 8, 12 ili 20 sati nećemo morati da pumpamo vodu i Trebinje ne bi trebalo posle toga da ima više problema što se tiče samoga zamućenja. Nevrijeme je izazvalo kvarove i na elektromreži, 10 kilovoltnim dalekovodima, trafostanici i pripadajućoj niskonaponskoj mreži, zbog čega je došlo do prekida u snabdjevanju potrošača u pojedinim dijelovima. Od jutra su ekipe na terenu i sanirani su kvarovi na 10 kilovoltnom dalekovodu Zubci, sanirani su također kvarovi na 10 kilovoltnom dalekovodu Lastva Ljubomir, na 10 kilovoltnom dalekovodu Duži Hum, bez napajanja su ostale 4 trafo područja Ljubovo, Orašje, Ljekova i Slivnica. Ekipe su na terenu i očekujemo da se u toku dana otklone svi preostali kvarovi na svim trafo područjima kao i kvarovi na pripadajućoj niskonaponskoj mreži. Obilne padavine uslovile su i veliki dotok vode u akumulaciju Bileća kao i Trebinje. Ukupna količina padavina tokom prethodna dva dana varirala je od 200 litara u Gacku, 150 u Bileći i preko 200 litara u Trebinju i Nevesinju. Iz preduzeća hidroelektrane na Trebišnici kažu da nema nikakvog razloga za zabrinutost, te da će nakon sušnog perioda sada imati mnogo bolje stanje u sistemu, što će se odraziti i na proizvodnju. U ovom trenutku, nakon sušnog perioda, znači 4-5 mjeseci sigurno od maja mjeseca, je period bez padavina. Akumulacija Bileća je nekih 3-4 metra ispod neke očekivane vrijednosti sa minimumom korisne zapremine. Tako da će dobro doći što se tiče akumulacije Bileća, popraviti se stanje akumulacije Bileća. A što se tiče akumulacije Trebinje, mi smo imali isto tako preko 200 kubnih metara u sekundi međudotok i maksimalnim angažovanjem hidroelektrane Dubrovnik. Bili smo primorani da angažujemo i HET-2, znači sve u granicama nekih maksimalnih angažovanja raspoloživih agregata. Trend je u opadanju. Po najavi meteorologa, već od sredine dana očekuje se stabilizacija vremenskih prilika i razvedravanje. Rukovodstva fondova za penzijsko i invalidsko osiguranje Republike Srpske i Srbije konstatovala su danas na sastanku u Bijeljini da je saradnja u proteklih 9 mjeseci bila uspješna i da će raditi na njenom dodatnom unapređenju.
saradnja između Fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje i Republičkog fonda PIO Srbije na veoma visokom nivou. Naravno, uvijek može bolje i uvijek može više. Mi smo danas razgovarali o unapređenju dosadašnjih sistema poslovanja, uvođenju nekih novih novina, naročito imajući u vidu činjenicu da je i Republički fond PIO Srbije, a i Fond za penzijsko i invalidsko osiguranje Republike Srpske u proteklom periodu izdvojio značajna sredstva i unaprijedio svoje poslovanja kada je u pitanju informacioni sistemi, quality management sistem, document management sistem i tako dalje, a sve u cilju što bolje usluge i što višeg zadovoljstva kako osiguranika, tako i korisnika prava. Centar za hiperbaričnu i podvodnu medicinu Trebinje opravdao je u potpunosti svoje postojanje, potvrđuje veliki broj pacijenata koji se ovdje liječi. Za tretman liječenja 100% kiseonikom potrebna je uputnica specijaliste ili doktora porodične medicine, a na terapije pristižu pacijenti iz Zapadne Hercegovine. Šima i Milan Luburić stigli su iz Ljubuškog u Trebinje na tretmane u barokomori. Šima već duži vremenski period ima problem sa cirkulacijom. Dodatni problem stvaraju dijabetes. Bolovi u nogama nakon 10. terapije, kaže, znatno su smanjeni. Lakše mi je nogan malo, jer nisam mogla spavati od njih nikako. Gdje god metne, boli i gotovo. A sad isto malo mogu. Zadovoljan sam previše i previše zadovoljan. A došao sam sa njom ovdje da bi obavili bar komoru zbog njezine bolesti, jer ona ima cirkulaciju slabu. I nismo mogli naći na drugom mjestu niđe nego ovdje. Sada rekli da se možemo ovdje. I došli smo ovdje priko prijatelja sa doktoricom novom kontakt i evo 10. put danas. Blažo Bošković iz Gacka nakon 16. terapije je prezadovoljan. Na radnije tretmane putovao je u Foču. Osobni termini su, kaže, neuporedivi. Ja sam ovdje, ovo je 16. terapija po redu, ide sve po planu, osjećam se odlično. Ovo je jedan metod liječenja koji je strašno uspješan i dobar. Osoblje je lijepo, dobro. Centar za hiperbaričnu i podvodnu medicinu odnedavno je bogatiji za još jednu barokomoru, što je znatno pospješilo brzinu usluge, ali i broj pacijenata. Paralelno se radi sa dva uređaja i dnevno se mogu odraditi 24 terapije. Pre nekih mjesec dana je stigao i drugi uređaj, druga barokomora, tako da sada radimo paralelno sa dva uređaja i možemo da obradimo dnevno 24 pacijenta. To je neki maksimum koji možemo da fizički sprovedemo tokom dana. Znači, u svakoj komori po 12 pacijenata tokom dana može da se obradi. Kažem, eto, nema praznog hoda, mi se trudimo da pacijenti ne čekaju. U početku smo imali malo problema, dok nije stigao drugi uređaj, bila je malo lista čekanja. Ja znam da to pacijentima, nažalost, teško pada zato što svi žele što pre da započnu lečenje, da bi dobili i efekat lečenja, da bi im bilo lakše. Međutim, sad smo to stvarno smanjili na minimum. Čovjek koji dođe na pregled, zavisno od dokumentacije i njegovog zdravstvenog stanja, već posle par dana može da započne sa ciklusom lečenja, tako da mislim da je to za pacijente jako bitna stvar. Terapija u barokomori provodi se 10 do 20 dana za redom i već nakon 7. pacijenti osjećaju poboljšanje. Za termin u barokomori pacijentima je potrebna uputnica specijaliste ili doktora porodične medicine. Na Banja Lučki aerodrom sletio je prvi avion kompanije Ryanair na liniji Stockholm-Banja Luka-Stockholm. Odletio je za Stockholm oko 11:15. Letovi najveće niskobudžetne aviokompanije u Europi organizovani su i za Brisel i Memmingen. Direktor aerodroma Banja Luka Duško Kovačević rekao je da je ovo veliki dan za cijelu Republiku Srpsku. Ovo je istorijski trenutak za naš aerodrom i jedan od možda najznačajnijih u istoriji ovoga aerodroma. Očekujemo mnogo, zaista očekujemo mnogo, ali ono što je najbitnije je da konačno naši građani imaju mogućnost da lete sa niskotarifnim kompanijama prema jednom broju destinacija u Europskoj uniji. Ovo će velika stvar biti za našu privredu, za našu turizam.
snimajući stanje prijašnje na aerodromu, rekli smo da to nije održivo i da trebamo razvijati u nekom drugom pravcu. Tako da je i vlada to prepoznala i prvu odluku koju je donijela je da se ulaže određena sredstva u modernizaciju aerodroma, koji je evo poprimio sasvim neki pristojan izgled, doista još to nije završeno, vidite i ovdje imamo malo problem sa izvođačem radova na kargo objektu, nadam se da će se i to uspješno završiti, ali svakako kako se bude razvijao ovaj saobraćaj, vlada je opredeljena da i dalje ulaže. U svakom slučaju, za potrebe naših građana, za potrebe poslovnih ljudi, turista, naših radnika u inostranstvu, ovo je jedna dobra vijest, idemo sa tri destinacije za početak sa ovom našim novim partnerom Ryanairom, ali svakako smo otvoreni i ima već nagovještaja da će se proširiti ova saradnja i sa drugim avio-operaterima, ali i sa Ryanairom već razgovaramo o otvaranju nekih drugih destinacija. U subotu 3. novembra sve ljubitelje odbojke iz Ljubinja očekuje zanimljiv program u sportsko-rekreativnom centru Borovik. Od 15 časova odbojkašice Ljubinje Bankoma igraju protiv odbojkaškog kluba Derventa, koji je u prvih 5 kola osvojio samo jedan set. Svaki drugi rezultat, osim maksimalne pobjede domaćih igračica, bio bi iznenađenje. Sa potencijalna 3 boda iz ove utakmice, Ljubinke bi se vratile u gornji dio tabele Prve lige Republike Srpske. Odbojkaši od 18 časova igraju utakmicu protiv odbojkaškog kluba Crvena zvijezda iz Obudovca. Gosti trenutno zauzimaju 3. poziciju na tabeli sa 3 pobjede i 2 poraza. U nastavku gledamo vremensku prognozu. U Republici Srpskoj, Federaciji Bosne i Hercegovine je danas, nakon kišovitog jutra, suvo i sunčano vrijeme sa najvišom temperaturom do 19 stepeni, na sjeveru do 23. Za ostala povećana oblačnost, jedino na krajnjem jugozapadu i jugoistoku, može dati još ponegdje koju kap kiše. Vjetar umjeren i jak južnih smjerova, poslije podne slab i uglavnom umjeren zapadni. Najviša dnevna temperatura od 14 do 19, na sjeveru do 23 stepena. Posljednjeg oktobarskog dana u Republici Srpskoj očekuje nas pretežno oblačno i uglavnom suvo jutro. Tokom dana zadržava se pretežno oblačno vrijeme u samo ponegdje slabu kišu u Hercegovini i centralnim predjelima na zapadu, u ostalim krajevima suvo. U noći ponegdje kiše može biti u krajimi. Minimalna temperatura vazduha od 7 do 13, na jugu Hercegovine do 15. Najviša dnevna temperatura od 16 do 21, u planinama do 14 stepeni Celzijusa. To bi bilo sve za vijesti danas. Ostanite uz naš program. Prijatan dan.